Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić preneo je nakon zajedničke sednice dva krizna štaba da su donete nove mere, pre svega zabrana kretanja od subote u 13 časova do ponedeljka u 5 ujutro, te zabrana okupljanja više od dve osobe. Treća mera nije restriktivna, odnosno omogućeno je vlasnicima da prošetaju kućne ljubimce od 23 sata do 1 iza ponoći. Mi mislimo da smo na vreme krenuli sa teškim merama i da nas je to sačuvalo, da nam je to pružilo šansu, jer možda se samo još jedna zemlja suočila sa tolikim prilivom ljudi koji su bili pozitivno zaraženi koronavirusom u ovom delu Evrope i zaista sam ponosan na lekare, ali i na našu vojsku, policiju i na sve ljude što smo taj prvi udar uspeli da izdržimo. Za nas najteži udar sledi u narednih 15 dana, i tih 15 dana će biti, pretpostavljamo, i vrhunac krize, i vrhunac problema, zato je važno da se sada čuvamo. Mi ćemo imati i veću smrtnost i više zaraženih narednih dana, to sve dolazi upravo od tog 15. 16. kada smo imali veliki priliv i veliki broj novozaraženih. I to očekujte da ti brojevi budu još veći. Prisustvo koronavirusa za sada je potvrđeno u 200 država, a više od 46.500 ljudi u svetu izgubilo je bitku s ovim virusom. U svetu je trenutno obolelo preko 928.000 ljudi. Prema poslednjim podacima u Srbiji je 39 smrtnih slučajeva, a ukupan broj obolelih je 1476. Građani koji imaju simptome oboljevanja od COVID-19, poput povišene temperature, kašlja, bola u grlu, treba da se odmah, bez odlaganja, upute u posebne ambulante domova zdravlja koje su opredeljene za pacijente sa respiratornim infekcijama i temperaturom. U tim ambulantama će svakome sa navedenim simptomima biti urađena dijagnostika, odnosno rentgenski pregled pluća, krvna slika i izmerena temperatura i dato mišljenje za dalje lečenje. Nije potrebno pozivati telefonskim putem domove zdravlja, već se odmah javiti lekarima u navedenim posebnim ambulantama. U Staropazovačkoj opštini posebna ambulanta pri Domu zdravlja u Staroj Pazovi nalazi se u prostoru antituberkuloznog dispanzera, ulaz iz parka, a detaljnije informacije o radu posebnih ambulanti dobijaju se putem brojeva telefona 310-284 i 062-763-423. Novčanim kaznama od 50 do 150 hiljada dinara i kaznom zatvora kažnjeni su svi građani koji su kršili meru zabrane kretanja u prethodnim danima na teritoriji opštine Stara Pazova. Pored redovnih patrola, policija ovu meru kontroliše i dronom tokom policijskog časa. Podsjetimo, preko 500 ljudi nalazi se u samoizolaciji i oni se proveravaju telefonskim putem i slanjem patrole na teren. Iz policije navode da zaposleni koji idu na posao u toku policijskog časa moraju sa sobom imati popunjen validan obrazac potvrde koja se može skinuti na sajtu Ministarstva privrede privreda.gov.rs. Za svaki novi dan mora biti štampana nova potvrda i u njoj mora biti izričito navedeno mesto stanovanja i mesto rada. Također, uz potvrdu se mora nositi i odštampan e-mail sa podacima zaposlenih u Excelovoj tabeli koji menadžment šalje na adresu vanrednostanje@privreda.gov.rs. Pored navedenog, dozvolu za kretanje u vreme policijskog časa imaju pripadnici vojske, policije, zdravstveni radnici i mediji sa dozvolom Kancelarije za medije Vlade Republike Srbije. U opštini Stara Pazova u toku je podela paketa pomoći za penzionere čija primanja su manja od 30.000 dinara. U štabu za vanredne situacije kažu da je obezbeđeno 10.000 paketa, a u narednih desetak dana biće isporučena svim korisnicima PIO fonda prema postojećem spisku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 19-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa. Sumnja se da je u toku noći provalio u magacin jedne firme u Krnješevcima, iz kojeg je ukrao ručni električni alat čija se vrednost procenjuje na oko 250.000 dinara. Zbog kršenja naredbe o ograničenju i zabrani kretanja, osumnjičeni je priveden sudiji za prekršaje koji mu je izrekao novčanu kaznu od 75.000 dinara. U
Ukradeni predmeti pronađeni su kod 23-godišnjeg meštanina protiv kojeg će biti podneta krivična prijava za krivično delo prikrivanje. Ukradeni alat biće vraćen vlasniku firme. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 42-godišnjeg D.A. zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Sumnje se da je pretio majci i udario je. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Opština Stara Pazova nastavlja sa uređenjem putne mreže i asfaltiranjem ulica u svim mestima na njenoj teritoriji. Predstavnici lokalne samouprave obišli su radove na asfaltiranju i uređenju još dve ulice u Krnješevcima. Svako domaćinstvo u Krnješevcima imaće pristup na asfaltiranu ulicu. Nakon uređenog centra sela, na red su došle ulice gde se decenijama teško kretalo zbog blata ili prašine. Gotovo pola kilometra ulica u romskom naselju i ulica koja vodi ka stadionu biće asfaltirano. Bilo je mnogo blata, ne znam kako da objasnim, kad kiša pada treba čizme, znači na nogama da bi došli do ovde. Pa situacija je bila da je bilo sve blatnje, ovde nije bilo ni asfalta, čak ni puta, ni letnjeg puta nije bilo. Oni su prilazili kako su prilazili sami preko komšije do svog objekta da dođu. Radove je sa saradnicima obišao i predsednik opštine Stara Pazova, koji je istakao da je princip lokalne samouprave da svako mesto u opštini bude jednako tretirano kada su ulaganja u infrastrukturu u pitanju. Mi zaista poštujemo sve građane i gledamo da se ravnomerno razvija cijela opština. Radimo preko 500 metara puta u Knježevcima, do igrališta, do romskih kuća, što je bilo potpuno zaboravljeno, smatrajući da su to isto građani naše opštine koji zaslužuju da žive u normalnim uslovima. Pored asfaltiranja i seoskog groblja će u saradnji sa javnokomunalnim preduzećem Čistoća uskoro biti uređeno, a počelo je sa postavljanjem ograde duge 600 metara i tek predstoje poslovi na projektovanju i izgradnji kapele. Zbog kvara na uređajima za kontrolu pristupa na putno-pružnom prelazu u naselju Nova Pazova na putu Nova Pazova-Busija u vezi sa dostavljenim obaveštenjem od javnog preduzeća Infrastruktura Železnice Srbija, saobraćaj će se na ovoj deonici odvijati prema postavljenoj vertikalnoj signalizaciji. U Staropazovačkom javno-komunalnom preduzeću Čistoća, koje je upravljač lokalnih puteva u opštini Stara Pazova, ističu da će u što kraćem roku postaviti odgovarajuću vertikalnu signalizaciju. Mole se učesnici u saobraćaju da smanje brzinu kretanja, da obrate pažnju na kretanje železničkih vozila i da postupe po privremeno postavljenoj signalizaciji. Kako bi se sprečili neželjeni događaj i moguće posledice, mole se svi učesnici u saobraćaju da obrate posebnu pažnju dok se pomenuta signalizacija ne postavi. Umesto u nedelju, penzionerima će biti omogućeno da kupovinu obave sutra u subotu od 4 do 7 časova. Krizni štab za suzbijanje bolesti COVID-19, kojim predsedava premijerka Ana Brnabić, definisao je funkcionisanje za predstojeći vikend s obzirom na izmene ograničenja kretanja. Kako je navedeno u saopštenju, građani stariji od 65 godina moći će da kupe namirnice u radnjama u subotu umesto u nedelju, što je do sada bio slučaj. Prodavnice će za najstarije građane biti otvorene u subotu od 4 do 7 časova ujutru. Oni će zbog kupovine namirnica moći da napuste svoje domove od 3 do 8 časova ujutru. U Staropazovačkoj opštini to su marketi Maxi u Staroj Pazovi i Novim Banovcima, Dis takođe u Staroj Pazovi i Novim Banovcima, Univer Export u Staroj i Novoj Pazovi kao i Jaman u Novoj Pazovi. Sloga kuću gradi. Parola je stanarki u jednoj od zgrada u naselju Banovci i Dunav. Naime, koronavirus ujedinio je komšinice koje policijski čas koriste, ne bili pojačale higijenu ne samo u svojim domovima, već i u zajedničkom prostoru koji koriste svi stanari. Rukavice na ruke, prskalice, malo pesme i dobra volja i akcija može da počne. Nataša, Ceca, Sneža, Dragana, Ivana, Andreja i Tanja su junakinje ove priče. Svakoga dana od proglašenja vanrednog stanja od 17 do 18 sati za vreme policijskog časa stanarke zgrade u Dositejevoj ulici u naselju Banovci Dunav kreću sa dezinfekcijom prostora koji koriste svi stanari. Mi čistimo naravno sve moguće pločice, prvo dezinfikujemo, kvake, gelendere, naravno pod što je normalno, podrum dezinfikujemo, inače i van ovih sad problema što su nastali,
I naravno stakla, utičnice, sve što može da se dezinfikuje, mi dezinfikujemo. Nije trebalo mnogo vremena da se ove žene organizuju. Zajedničkim sredstvima kupile su dezinfekciona sredstva i krenule u borbu sa koronavirusom. Ostali stanari pozdravili su akciju, a Bakarada im redovno kuva kaficu nakon urađenog posla i, kako kaže, tu je da im skrati vreme i zasmeje ih u vreme kada smo u strahu od potencijalne zaraze. Kod nas je uvek ulaz bio čist. Ulaz je, najčistiji je bio ulaz od svih ulaza. To da znate. Uvek. A sad pogotovo još. Sad još više. Inicijatorka ove akcije je upravnica zgrade koja kaže da su na ovaj način želeli svojim primjerom da podstaknu i ostale susede. U ovoj zgradi inače ima oko 50 stanara. Svako treba da krene od sebe, da poštujemo pravila, da održavamo ličnu higijenu, higijenu našeg stana, ali i ono što je veoma bitno, i higijenu cele zgrade. Posle obavljene akcije nije izostao ni aplauz kojim su pružili podršku svima onima koji se bore sa koronavirusom. Sutra ujutru mestimično slab prizemni mraz, tokom dana promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i u većem delu suvo. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 1 do 5, najviša dnevno od 11 do 15 stepeni. Nastavlja se povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih. Blagi oprez se savjetuje srčanim bolesnicima, meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna. Preporučujemo umerenu fizičku aktivnost. Ostanite kod kuće, pratili ste vesti.